Srbija i Međunarodni monetarni fond su prošle nedelje postigli dogovor o kreditnom aranžmanu vrednom 3 milijarde evra. Tim povodom za Glas Amerike govori Albert Jäger, šef delegacije MMF-a koja je vodila pregovore u Beogradu, koga je koleginica Katarina Radović najpre upitala kada treba očekivati da izvršni odbor Međunarodnog monetarnog fonda odobri taj dogovor. Will depend largely on the Serbian authorities now. To će najvećim delom zavisiti od srpskih vlasti. Naprimer, vlada će morati da podnese revidirani plan budžeta Skupštini. Znamo da vlada u Beogradu još uvek razmatra neke od mera koje se posebno tiču dodatnog poreza na primanja. Očigledno, što je više pitanja za debatu, veći je rizik da bi moglo doći do odlaganja procesa odobrenja u izvršnom odboru fonda. Na pitanje kako je misija fonda ocenila stanje srpske ekonomije i kojim je rizicima ona izložena, gospodin Jäger kaže da je ekonomija Srbije vrlo teško pogođena globalnom finansijskom krizom, posebno padom izvoza u januaru i februaru dok je priliv kapitala smanjen. At the same time, Serbia has Istovremeno, Srbija je tokom proteklih nekoliko godina akumulirala velike strane zajmove, što se odrazilo na trenutno visoki deficit i veliki spoljni dug. Gospodin Jäger također ukazuje da u svetlu tih izazova treba preduzeti tri osnovne stvari. Vlada treba da prilagodi budžet shodno prihodima. Da bi se sprečio oštri porast fiskalnog deficita, dodaje on, potrebna su izvesna fiskalna prilagođavanja. Drugi važan stub ovog programa je da MMF traži obećanja stranih banaka da će ostati angažovane u Srbiji i konačno the international financial institutions including the IMF. Međunarodne finansijske institucije, uključujući MMF, će morati da obezbede znatnu spoljnu finansijsku podršku. Nedavno je srpski ministar ekonomije Mlađan Dinkić rekao da je suština postignutog sporazuma smanjenje državne potrošnje. U tom smislu funkcioner MMF-a ukazuje da je Srbija tokom proteklih godina zbog brzog ekonomskog rasta beležila velike državne prihode, te je i potrošnja rasla vrlo brzo. Na primjer, ukazuje on, penzije su u 2008. rasle oko 24%, a u 2009. će porasti oko 17%. This spending was based on the assumption that the economy will continue. Odluke o tim troškovima donete su na osnovu pretpostavke da će ekonomija rasti vrlo brzo u neposrednoj budućnosti, što nije bio slučaj. Stoga se javila potreba da se troškovi prilagode obimu budžetskog prihoda. Funkcioner fonda dodaje da sporazum postignut sa MMF-om predviđa ukidanje daljeg povećanja plate i penzije u 2009. i 2010. godini, te znatno smanjenje neobaveznih izdataka na dobre i usluge kao i državnih subvencija na svim nivoima. Albert Jäger također ističe da će kapitalne investicije i budžetski rashodi za socijalne namene uglavnom biti zaštićeni. Neki ekonomisti u Srbiji smatraju da je vreme za stezanje kaiša i upozoravaju građane da rade više i troše manje. Pitali smo gospodina Jägera koliko je važno poslušati taj savjet. There is a need for some belt tightening and basically this goes back to the economic developments. Da, treba stegnuti kaiš. Tokom godina do 2008. ukupni troškovi srpske ekonomije bili su daleko veći nego što je bio prihod, što je u 2008. i dovelo do ukupnog deficita od oko 500 milijardi dinara. To je bilo moguće jer su strani investitori bili voljni da finansiraju to preterano trošenje, ali bi sada troškove trebalo prilagoditi realnijem nivou prihoda. Premijer Srbije Mirko Cvetković je prošle nedelje rekao da sredstva od ovog aranžmana sa MMF-om neće biti namenjena pokriću budžetskog deficita, već jačanju deviznih rezervi zemlje. Složivši se sa tom izjavom, gospodin Jäger je dodao. But at the same time, however, much of this money is likely to be. Međutim, istovremeno veliki deo tih sredstava će verovatno na kraju biti iskorišćen za pokriće stranog duga sa kojim će Srbija biti suočena tokom 2009. i 2010. To omogućava privatnom sektoru da smanji troškove daleko postepenije nego što bi bio slučaj da ova sredstva nisu dostupna. Na kraju smo zamolili gospodina Jägera da nam kaže kako vidi budućnost saradnje MMF-a i Srbije i van okvira ovog konkretnog aranžmana. We had very fruitful and long-standing cooperation with the Serbian authorities. Imamo veoma plodnu dugogodišnju saradnju sa vlastima u Srbiji. Nadamo se da će tekući revidirani aranžman funkcionisati tako da će Srbija izaći iz perioda usporenog rasta daleko snažnija, kao i da će vlada biti u dobroj poziciji da postigne svoj krajnji cilj, prelazak na euro.